Možemo početi polako da smo se svi okupili. Vidim neka nova lica, da neki su otišli. Evo nas na posljednjoj panel sesiji na ovom izuzetno zanimljivom okruglom stolu posvećenom jedinstvenom digitalnom tržištu. Ova zadnja sesija je posvećena temi kulturne baštine, odnosno njezinoj ulozi i poziciji na tom tržištu. Pored mene sjedi evo 4 vrlo izuzetnih ljudi, svi su vrhunski stručnjaci u svojim područjima s respektabilnim međunarodnim karijerama. Svako od njih će nam dakle danas ovdje predstaviti priču iz svog zasebnog sektora. Čast mi je evo da ih mogu predstaviti. Heri Vervajen iz Europeane, Vlatka Lemić iz Hrvatskog državnog arhiva, Goranka Horjan iz Etnografskog muzeja u Zagrebu i Marianne Ping Huang sa sveučilišta u Orhusu iz Danske. Do sada smo na ovom okruglom stolu čuli dosta toga o digitalnom jedinstvenom tržištu i njegovom utjecaju na kulturu, pogotovo na ovaj audiovizualni sektor, na medije. Čuli smo priče o novinarstvu, o ukidanju roaminga, o e-trgovini, o marketingu i tako dalje. U prošloj sesiji govorilo se o vrlo važnom i problematičnom području rješavanja pitanja intelektualnog vlasništva, odnosno autorskih i srodnih prava, i o svim sličnim problemima s kojima se suočavamo u ovom digitalnom okruženju. Premda se nekome može možda učiniti na prvi pogled da ovo pitanje baštine se ovdje ne uklapa u tu priču o ekonomiji, o tržištu, cijeli taj projekt Europske komisije oko formiranja jedinstvenog digitalnog tržišta zapravo uvelike utječe na baštinske ustanove, dakle na arhive, knjižnice i muzeje, ali isto tako i na obrazovne i na istraživačke institucije. Regulative koje donosi Europska komisija vezane su s formiranjem jedinstvenog digitalnog tržišta utječu i na poslovanje baštinskih i znanstvenih ustanova. Osobito mislim na ove regulative dakle vezane uz intelektualno vlasništvo, pitanje zaštite osobnih podataka i sl. S pravnom harmonizacijom regulirat će se razmjena podataka između zemalja članica Europske unije, olakšat će se provođenje samim time i provođenje paneuropskih kulturnih i drugih projekata. Većinu baštinskih i srodnih ustanova proziva se danas da su financijski teret državi i društvu, dakle da su neprofitne, potiče ih se na osmišljavanje načina za dodatnu zaradu. Zapravo je, možemo reći, tragikomično da u isto vrijeme, mislim kako u Hrvatskoj, tako i u Europi, u cijeloj Europskoj uniji potiče se slobodan i javan pristup kulturnoj baštini, istraživačkim podacima koji su pohranjeni u javnim ustanovama. Dakle, ustanove i projekti koji se financiraju javnim novcem dužni su objaviti sve prikupljene materijale bez naplate. Zaseban je problem opet i činjenica da te iste ustanove se suočavaju prilikom namjere da objave tu građu s brojnim etičkim i pravnim ograničenjima koje im u isto vrijeme onemogućavaju ili barem uvelike otežavaju mogućnost da takvo nešto i naprave. Dakle, pitanje je kako pomiriti ta suprotstavljena očekivanja i zahtjeve za otvorenim pristupom i zaradom, k tome uz postojeća ova autorska pravna ograničenja o kojima sam mnogo toga čuli u prethodnoj sesiji. I nadalje, ako naše ustanove dijele besplatno usluge i građu svim građanima, dužne su ne samo čuvati nego istraživati i prezentirati tu kulturnu baštinu. Na koji način možemo osigurati da se za svrhe promocije kulture, posebno za znanstvene i edukativne svrhe, omogući besplatan pristup i korištenje recimo starim novinama, audiovizualnim dijelovima, poglavito mislim na TV produkciju, na glazbu i slično. I koliko je opravdano da jedni naplaćuju, dakle svako ponovno korištenje građe, od drugih se očekuje da ustupaju te usluge iste besplatno. Pitanje je zapravo jako puno, vrlo su kompleksna. Danas ćemo ovdje tek zagrebati, sigurno sam, površinu cijele te problematike koja se tiče kulturne baštine. U svakom slučaju govorimo o izazovima povezivanja kulturne baštine s društvenim inovacijama, sa gospodarskim razvojem i o tome kako napraviti ravnotežu između komercijalnih interesa i javnog dobra. Današnji će nam izlagači predstaviti situaciju i izazove s kojima se suočavaju u svojim sektorima,
kako se oni nose s ovim novim tehnološkim promjenama i pravnim i ekonomskim izazovima. U prvom izlaganju riječ će biti o Europeani, o njezinoj ulozi na jedinstvenom digitalnom tržištu. Dotaći ćemo se i nekih prednosti koje hrvatske baštinske ustanove mogu imati od suradnje s Europeanom. I evo, dozvolite mi da vam predstavim prvog izlagača, Harry Verweyena, koji je izvršni direktor Europeane i moram mu čestitati jer je to evo upravo jučer, ako se ne varam, donešena odluka, dakle da od 1. svibnja preuzima funkciju izvršnog direktora, tako da evo čast nam je da imamo uvaženog gosta ovdje. Inače ima magisterij iz povijesti, radio je više od 10 godina u akademskom istraživačkom sektoru. Trenutno su u fokusu njegova rada dizajn, implementacija novih poslovnih modela i strategija koje će podržati Europeanu u ispunjenju njezine misije pokretača inovacije u sektoru kulturne baštine i s ciljem da cjelokupno nasljeđe bude otvoreno i pristupačno za rad, edukaciju ili naprosto zadovoljstvo. Ja ću evo samo ovako ukratko predstaviti svakog od izlagača, zapravo možete vidjeti njihove detaljnije biografije u ovom readeru koji ste svi dobili. Tako da evo, Harry, the floor is yours. Yeah. All right, many thanks for the introduction, Alexandra, Mattea, for inviting me. It's a great topic, the culture and the digital single market. So I'd like to give you a few of my own musings on the subject. I'm hardly an expert on this. I've heard some really interesting conversations this morning. I'm really a pragmatist. I'm someone who would like to apply things in the real world. I guess, incapable of doing something more abstract. So let me take you through this. So this is what has been written in the Treaty of Rome. That's more than 60 years ago. That's the dream of Europe, right? That's the whole aim, to build a Europe that creates union, brings people together, a drive to assure both economic and social progress. I think there's a dichotomy there, at least a deeply felt dichotomy that Katerina explained this morning. But it's also about the elimination of barriers. And I think that is the crucial part of my talk, what I'd like to share with you. So the dream of the single market is to improve access and fair conditions so that it can really operate effectively. So operating effectively without barriers, a free flow of information, of cultural information, to me is the essence of what we're trying to achieve. And I think, personally, I wholeheartedly approve of that. I think that's a great thing. I think it's creating a Europe built on culture that is built on open principles and a real vision, maybe from Jean Monnet, who I'm sure you've talked about yesterday. This is what a Europe should really begin with. It's not only culture in the form of cultural heritage, it's a culture of openness that we need to foster together. Now, I've been in this debate for a while now, and what always strikes me is that we're unable to move beyond the being on two sides of a fence, and usually it is felt to be there's a commercial world with commercial interest and there's a public world with public interest. And actually I think from my reality that's not always the case. I see commercial enterprises who are much more open than certain cultural institutions who work with public funding, and vice versa, of course. And I think it's really about how can we stimulate institutions on both sides of the fence to work together towards a common vision, because there's absolutely no reason why there shouldn't be no commercial interest in openness. And that is really something that is very deep into my DNA at the moment. So, to me, the most important part from a practical perspective, within the boundaries that are given to us at the moment, so I'm not going to talk about stretching the limits of copyrights, which I fully agree on.
I think particular for education, that is absolutely crucial. But what can we do within the boundaries that we have? So to me, that all revolves around the word interoperability. So the principle should be, to me, that cultural heritage data should be made accessible in a form that facilitates reuse. And why is that? Because that's where we find impact. If it's not reusable, then it has limited impact. It will reside in the cellars of your organizations. So we should, I think, develop a commitment towards international standards, frameworks, and interoperability protocols. So this is the current situation as I see it regarding reusability. Now, this is a bit of a sketch still. It's based on an Enumerate report. So the first two icebergs you see are what we see the reality to be, and the two other ones would be an extrapolation towards the future. But the important point of this slide is that you see that only 10% of our cultural heritage has been digitized at the moment. I think in particular in Croatia, if I followed the discussion this morning, that's an issue. There is not enough digitization happening. So, but the other concerning point is that within what has been digitized, only a very limited amount of material is made usable in the first place, let alone reusable. So, if I put my glasses on, I'll see that in 2015, only about a third, that's the yellow part, has actually been made available even on a website for people to see. The green part, the 3%, that's the material that has been licensed as reusable material in an open fashion, so including CC BY NC in this case. Now that, of course, is a shame. I mean, that's an immense amount of material that is not reaching out to education, to creative industries, and to everywhere that you can find impact. So, on the one hand, we need to stimulate that more digitization happens, but on the other hand, we should see what is possible within the confinement of our own copyright regulations to make material really openly reusable and explicitly reusable, not just put on a website. Yeah. So, the core of Europeana's work revolves around this. So this picture here shows you what we call the Europeana Publishing Framework, and it explains the relationship between what you make available and what you can expect out of it based on a certain number of protocols and interoperability measures that we've agreed upon with our network. So the basis of it is that if you provide the basics, you are making your material available on Europeana just for search engine practices. But of course, it's not only about Europeana, it's what you have in your own institutions. So for this first threshold, all you need to do is to have any of the Europeana rights statements, which are 14, and a preview to a 0.1 megapixel file, and then we can make it available on the web on a search engine basis. So that to us is the basis, and just for information, we have about 51 million objects now at the moment in Europeana across Europe, and the very large majority would fit into this bucket at the moment. What we're striving for is to get a bit more. So here you see the results in Europeana for Croatia. We have 115,869 objects. Now that's nice, but I think we can do more. I think there's much more material here in Croatia that we can make available on the web. So what we're striving for is to increase our game, to make sure that the material that we harvest and that we make available both on Europeana through our APIs and on your institutions meets a bit higher standards. And if we do, then we can make it available more as a showcase, a discovery platform. So for example, Europeana Art is a thematic collection that we have. We also have music. We have various other ones where we make material available. Now for this, we want a rights statement, any of the rights statements again, but a direct link to an object. Now why is that important? Because if we don't, and you
place things differently on a website, the link breaks and then it's becoming useless. So that is a proof for us of higher quality content. And we'd like it to go to an image of 800 pixels wide. Now again, to modern day and age, that really is nothing. Your iPhone makes pictures of about 7 megabytes if you have a current one. That's only for images, by the way. Just did a check. For Croatia, we have about 9,720 results for if you follow these regulations, direct link and a bigger image. Tier 3 is where it becomes interesting from a reuse perspective. That means that the material is available with a direct link to a slightly higher quality image, but under a reusable license, which includes CC BY NC, as I was just saying. Now, why is that interesting? Because that is when we can make it available for education, for research purposes, for anything that requires the material to be used in a different setting on the non-commercial purposes. Again, 1,065 results comply to that if I look at European. You see the number dwindling, right? And the final one, that's when we talk about open. This is regulated by an open license in the terms of Creative Commons, including public domain, CC0, CC BY SA, if you want to talk those terms. And again, it's to an image of about 1,200 pixels. Now, I'm only talking about images, but we have all the regulations for audiovisual, text, and we're including 3D at the moment. 794 results. So, the conclusion of my story is that I think that the digital single market for Europe is of interest, and in particular for smaller countries. And I can say that because I come from the Netherlands, which is smaller than your country. We benefit most from openness because it's reciprocal. We benefit from all the material that France, Germany, Italy, anyone can make available to us, and our creatives, our educators, can benefit from that. And I think vice versa, you can benefit from what we make available under open licenses as well. So the point of my story is that I think that there's a lot we can do to make interoperability happen, and therefore coming closer to a digital single market based on principles of the public sector, of openness, without even touching on the touchy-feeling debates that we have with the commercial sector. Of course, there's a lot more to be done, and I agree. It's a threatening situation at the moment. We need to fight for everything that we've got to keep the public open space as open as possible. But let's not forget what we can do if we just apply a couple of simple rules to the things that we're doing. So thank you very much. Thank you very much for this interesting presentation. Now we will hear Vlatka Lemić. Ok, sad ću se na hrvatski opet prebaciti, mislim, ne znam ni sama više na kojem bi jeziku. Znači, Vlatka je diplomirala arheologiju, muzeologiju i arhivistiku, doktorirala je na području arhivistike. Od 1998. godine radi u Hrvatskom državnom arhivu, gdje je u jednom mandatu bila i ravnateljica te ustanove, a trenutno radi kao arhivski savjetnik. Njezinu bogat životopis možete detaljnije pročitati, u svakom slučaju sudjeluje u brojnim projektima, drži razna predavanja, obilazi konferencije, objavljuje radove i tako dalje. Između ostaloga potpredsjednice Međunarodnog arhivističkog udruženja Ikarusa i predsjednica udruge Ikarus Hrvatska. Evo, Vlatka, ako si spremna, prepuštam ti dalje. After this European introduction, I feel very ashamed to come here and to introduce archival sector and archival community, since we are going behind the other cultural institution, which is normal expectation from archives, so in this digital area also. But also, I have to point out here that is the really big difference between
European archival practices and European archival landscape and Croatian archival practices and Croatian archival landscape. So I don't know if I'm blessed to have experience with both, or this is the big problem for me. But I will try to put you some perspective from both of these sides. So, what to expect from archives in the 21st century? Contemporary archives are expected to be a public administration service regarding document management and protection, as well as to be providers of new services which would ensure better availability, visibility, and presentation of archives and archival sources in the public by using new technologies. The international archival community, through its documents and activities, emphasizes interaction and cooperation between archives and public administration in the field of management and protection of documents, creating an electronic form, and e-services and businesses processes, as well as information and public functions of archives with focus on archives as service and content providers. What archives should be on the global perspective, or to be more precisely, how archival communities see archives nowadays, can best be shown from the perspective on the Universal Declaration on Archives, which is developed by International Council of Archives at the beginning of the 21st century, and is also adopted by the UNESCO General Conference in 2011. So this declaration describes archives as unique and authentic witnesses of administrative, cultural, and intellectual activities, and as a reflection of society evolution. As such, they are of vital importance for supporting business efficiency, accountability, and transparency, for protecting citizens' rights, for establishing individual and collective memory, for understanding the past, and for documenting the present to guide future actions. Besides preserve and use diverse archive and multiple archival record formats, key role of archivists is to serve their societies by care for and provide access to archival records, as well as to provide and promote good archival management. So looking into European archival landscape, we can see emphasis on public and social character of the archives, which can be traced from the beginning of the 21st century till nowadays. According to the programmatic documents of the European Union bodies, contemporary archives should combine traditional role of guardians of memory with information tact and active servicing of the public administration. In this way, archival service would have contributed to further democratization and transparent functioning of the public administration, and as part of public administration, its actions should be based on a mutual relationship and cooperation. The basis for strengthening relation between archival service and public administration relies on the promotion of practical measures, such as, for example, the correct application of archival rules and regulations, and presentation of archival expertise to responsible authorities. In order to accomplish such defined communication, we have, for example, from 2005 report on archives in the enlarged European Union, which identified 5 priority measures for archives. This is measures for damage prevention to archives in Europe, reinforcement and European interdisciplinary cooperation in relation to electronic documents, creation and maintenance of Internet portal for documents and archives in Europe in order to provide easier and cross-border access, monitoring European and national legislation relating to management and access to documents and archives, and examination and improvement on measures against the thief of archival documents. So following these objectives, public archives work is orientated in these directions, and they are coordinated by professional initiatives. 2 of them are the most important. This is EBNA and DIG. EBNA, European Board of National Archivists, is a gathering of the national archivists of the European member state, which regularly meets twice a year under the chairmanship of the European presidency in question from 1999.
They discussed the strategic question of their professional and services, including European directives and regulation connected with archives, such as use and reuse of public sector information, data protection, digital agenda, etc. From 2006, they are accompanied with European Archives Group, which is official European Commission body that is composed of representatives from national archives in European member countries. EAG mission is to ensure cooperation and coordination on matters relating to archives and to advise the Commission on issues that affect archives, for monitoring and reporting on cooperation in archival sector regarding activities taken in priority areas, cooperation with other relevant networks and sectors, and other actual issues and further plans, such as, for example, creation of European Expertise Network or Center of Excellence for European Archivists. Such actions are, for example, to make archives in Europe more widely available via Archives Portal Europe, to develop methods for digital preservation in eArch project, while recent issues of their interest include the role of archival services in the European digital agenda and the digital single market, e-archiving, and data protection issues. Retrospective of European archival landscape shows that the activities of professional archival communities are for decades focused on cooperation. Majority of nowadays cooperation initiatives of program in the framework of EDNA and DRG and other professional structures are focused on challenging archive phases in digital era, especially on studies considering changing role of archives in connection with digital records management and e-government, on-site versus online access, use and reuse of public sector information, digitization, cost and funding, and other ongoing issues. This work is shaped in various reports, summaries, document, policy studies, and joint activities. I choose here to show you one of them. This is one of the most important documents made from archival side in this perspective. This is Brussels Declaration on Digital Archives to Archives, which is made by national archivists, which declare their intentions to encase a closer cooperation with the aim to support open access of their holdings by expanding the means on digital availability, and then consider 6 areas for the priorities in these issues. This is to lay open the great richness of the cultural diversity represented in the holdings in the Europe archives and make it exploitable and usable via own website as well via joint access points, including the retroconversation of legacy finding aids. The second one is to continue to elaborate innovative and cost-effective ways to use modern internet technologies for providing online access to descriptive information on archives in the context of their creation, and to enrich it by access to digital copies where appropriate and integrate it for cross-border research and investigation into joint union finding aid, built up through the Archives Portal Europe. Then to apply sustainable, economic, and professionally acceptable methods for combined preservation strategies for integrating digitization for access with other techniques. Then to share the knowledge about development and use of professional methods and techniques applied by similar aims in different environments. Then to consider the possibilities to rebalance ComCanti efforts to international engagement on the basis of synergy and benefit to both to the common aims. And then to be able to cooperate with commercial partners who are willing and capable to understand and support these approaches. So you see, basically, we know what to do. We have some shares what to do, and what is concrete results come to that. In these 10 years, we not just produced many documents, but we also produce many results. So we have many areas and many projects of this cooperation and synergy. From the first one is European Archival Portal, which is the most important part of this collaboration, and I will also then show some other examples of these concrete actions.
So the Archive Portal Europe is the main, one of the main collaborators of Europeana, and it's realized through the projects of APMET and APEX and supported by the European Commission since 2009, in which by September 2050 more than 30 project partners representing a corresponding number of European countries have participated. From 2015, the Archives Portal Europe is maintained and developed by the Archives Portal Europe Foundation as financially independent platform, which is supported by the national archives of the participating countries. And then I will have to mention, then since the stop of the project, of financial support for the project from European Union, and going to the foundation, from 30 participating members, they just go to 10 members because all the others find that they cannot afford the financial support for this project anymore. So Croatia is also one of the countries which is currently didn't participate in this consortium. There are also various other platforms besides this Archives Portal Europe. There are much platforms on the international level which are supported for internationally to connect with academic research, with community, to put online efforts and online access, thematic portals, digital platforms which are made on open sources, run by independent consortium or independent networks, also founded through the European Union, which are completely and freely accessible. We are all supporting. From Icarus perspective, I can say that we have 3 big digital platforms which are completely open to the public. One of these, Monasterium, is the world's largest virtual archives of charters, of medieval charters, more than 750,000 from all around the Europe, which is completely online. This Topotec platform, which is made by current projects still running, Community as Opportunity, and which is the platform for digitization and search of material which came from private hands, from private sources. And there are also initiatives, examples of this public and private partnership, like Arcanum, which is one of the biggest also digital archive, which is specialized for cartographic material. Then this is our example in Croatia National Archival Information System, which was running from 2006 to 2013, which get to the result of 600,000 scans online. And there are also examples of thematic portals. This is one dedicated to the First World War, which is run by Croatian State Archives, which had some materials from the archives. So this is basically what we now have. But what we have now is still very little, 0% of the materials we had in archives, and also Croatian archives are even less representative is this international standard than all this one. It's not just the funding project problems, as I said, it's also a problem of competencies, of extrastructure, of legal provision and everything else. But in this digital single market content, I wanted to conclude and to put you perspective on exact agenda that European archival community had from European Commission. So in the last meeting of this European archival group, we have concrete pointers what European Union now expects for the archival service. Basically, they got through a few points. This is points of leadership, of digital skills, of knowledge sharing and best practices, and possible solution.
And they say that they want from Archival Service to contribute to Connected Europe facilities through supporting an e-archive infrastructure to create a pan-European market for digital archiving services, promoting open standards to lower the cost of market entry for individual data owners and commercial suppliers. Having common specification for all different types of information would mean that big data and public sector information can be shared within the European Union in a common format regardless of who shares it and where in the Europe the data is originated. We even have, from our last meeting, some concrete action plans. So what is that is expected from the archives? Focus on direct accessibility and usability of data rather than new mediated portals. So usability, and usability again. If something is digitized, if something is even on the web, it doesn't mean that is usable. It can be used, but it's not usable in the sense that can be reused. From these examples, from the various archives portal, you can see that practice from the last decade is that archives really work on putting information and metadata and even some technical formats, pictures of documents on the web. But when we came that you want to order the big scale pictures or to use it, then it's forbidden and it's considered commercial. In all these portals, you will see they said it's in use regulation that it's free for use for non-commercial purpose, but for commercial purpose, you have to ask the owner. But we don't have mediators who will say what is commercial purpose and what is not commercial purpose. So now we don't have it regulated, and it's completely up to those who own these materials. You will find, for example, 64 million of metadata in the European Archives portal, but 16 million pictures. So it's completely something else. So this is some issues, and this is some pictures, and I hope it will provide some places for debate. Thank you. Hvala Vlatki evo na predstavljanju ove arhivističke priče. Sada ćemo preći na sferu muzeja. Gorjanka Horjan kao povjesničarka umjetnosti i muzeologinja s vrlo respektabilnom također međunarodnom karijerom. Dugo je bila voditeljica Muzeja Hrvatskog Zagorja, nekoliko mandata je bila ravnateljica te ustanove. Od 2015. godine ravnateljica Etnografskog muzeja u Zagrebu, autorica višestrukih projekata, urednica brojnih monografija. Između ostaloga, evo istaknut ću samo da je članica izvršnog odbora Međunarodnog vijeća muzeja, AICOM-a, da je bila i predsjednica Europskog muzejskog foruma i od 2017. godine prva je predsjednica AICOM-ove jugoistočne Europe. Ona će nam danas reći nešto o tome kako se nove tehnologije mogu i trebaju približiti ovom baštinskom sektoru. I evo sa zanimljivim naslovom Beauty and the Beast, how to bring new technologies closer to the heritage sector. Hvala. Evo ja ću na hrvatsko malo pa možda i pređem na engleski po koji puta. Ja sam za ovo predavanje nekako odabrala kao glavnu okosnicu jedan projekt u kome je sudjelovao Europski muzejski forum, kome sam bila na čelu 5 godina, zvao se eCult Value. Dobili smo sredstva na Horizon 2020 i provodili smo ga 2 godine, a svrha projekta je bila na neki način proučiti kakve su te sinergije i poveznice između ICT tvrtki i muzeja, kakve su mogućnosti suradnje, gdje su problemi i zapravo na neki način vidjeti kako možemo prevladati kontroverzni
pristup, na neki način uspostaviti povjerenje između ta dva sektora, budući da se upravo u njemu i Europska komisija, ali i globalno vidi jedna velika mogućnost novih proizvoda i usluga, povećanje zapošljivosti i općenito čitav niz benefita za područje kulture, a i novih tehnologija. Dakle, ljepotica i zvijer, naravno ljepotica su muzeji, ako je iko sumnjao, prepuni lijepih stvari, fantastične baštine, vrijednosti, i nekoga ko dolazi izvana koristi nekakve druge kompetencije, znanja i zapravo želi nešto napraviti s tim našim resursima koje kao muzeji imamo, čuvamo, skrbimo o njima i zapravo bojimo se da ta uporaba ne bi otišla u neželjenom smjeru. Inače, zapravo sami muzeji u sebi sadržavaju jedan antagonizam, dakle od one osnovne funkcije da brinu i čuvaju i skrbe o baštini, dakle štite nešto, i s druge strane zapravo sve većeg zahtjeva javnosti, publike, da to blago o kojem skrbe bude dostupno, a samo korištenje, samo izlaganje je naravno i jedan oblik destrukcije. Pa zapravo muzeji su već u samom svom poslanju često suočeni s tom dilemom. Dodatno je tu naravno još i ulazak komercijalnog sektora, možemo reći nove tehnologije sigurno jesu u tom dijelu komercijalne i odnosno žele se povezati s muzejima jer vide tu jedan ogroman potencijal za razvoj novih proizvoda i usluga i onda je tu naravno bojazan muzejskih stručnjaka još dodatno povećana. S druge strane, ono što ICT sektor kaže, a na neki način moraju priznati i sami muzealci, jest činjenica da su muzeji upravo najidealniji prostor za primjenu novih tehnologija. Zašto? Jer se zapravo bave konstrukcijom nečega čega nema. Jel? Dakle, multimedija, novi sadržaj, isto tako kao i zapravo muzejski predmeti, trebaju dobiti nekakav kontekst koji nije sačuvan u velikom dijelu. Jel? Dakle, uvijek nemamo sve one podatke o predmetu, što dalje idemo u prošlost, to smo zapravo bliži toj tvrdnji da moramo mnogo toga izgraditi na nekakvim dokumentima, sačuvanim pretpostavkama, slikama i slično. Međutim, to je ipak podložno jednoj interpretaciji koja može biti manje ili više točna. I upravo ovdje brojni stručnjaci vide dobru mogućnost suradnje između novih tehnologija i muzeja. I upravo na taj način se zapravo i razvijaju ti dobri proizvodi kojih zaista u svijetu ima mnogo. Evo, nedavno sam baš bila svjedokom odličnog korištenja jedne Minecraft igrice za zapravo edukaciju mladih ljudi da se okušaju u vještinama, da primjerice oblikuju urbanistički prostor svojih mjesta, kao što je to ta jedna podigra Geofort koju su baš u Nizozemskoj dobro razvili. Mislim da je nedavno bila i jedna emisija gdje smo vidjeli da čak i naši profesori u ugostiteljskoj školi u Frankopanskoj pokušavaju na satovima povijesti koristiti tu igru kako bi približili građevine iz prošlosti svojim učenicima i zapravo mogli ih bolje educirati. Također, brojni su uspješni projekti
implementirani u muzejima kao naravno online content na Rijksmuseuma koji je dobio i nagrade. Zatim, evo, imala sam prilike pogledati jednu fantastičnu digitalizaciju sadržaja koje je radio Prado, gdje su pretraživanja moguća po detaljima na slikama, dakle izvuče van ne samo podatke o autorima, periodima, razdobljima i slično, već recimo, ne znam, izvuče remek dijela na kojima su naslikano cvijeće, anđeo ili neki detalj interijera. Dakle, to pretraživanje sigurno itekako može dati dobre podloge za rad stručnjaka. Ono što zapravo stoji negdje u toj želji da se koriste nove tehnologije u muzejima je svakako želja približiti se korisnicima. Kako to učiniti? Da li na našim web stranicama mora biti sve dostupno, pa se onda muzealci boje, zaista, tko će onda ići u muzej ako online je sve dostupno, jel? Da li je taj strah opravdan ili ne, mislim da nije, jer se pokazuje kao činjenica to da ipak muzeji koji su najbolje digitalizirali svoje sadržaje su itekako posjećeni. Tu imamo i među samim zaposlenicima muzeja one koji su skloni korištenju novih tehnologija i onih koji u njima vide prijetnju. Naravno, svatko od njih ima svoje argumente, međutim, ono što jest problem, a što smo detektirali i tijekom jutra, su kompetencije i znanja, zapravo jedan obrazovni background gdje ljudi koji ulaze u naše baštinske institucije zapravo imaju, ukoliko sami nisu učinili dodatne napore i stekli nekakvu edukaciju u novim tehnologijama ili čak i drugim sektorima, kada govorimo o upravljanju, o nekakvom nedostatku osnovnih znanja iz financija, ekonomija i slično, onda nam je i teško zapravo prema njima kao dionicima agresivnije nastupiti i natjerati ih zapravo da se potpuno otvore ulasku ICT-a u muzeje. S druge strane jest i onaj jedan opravdano nepovjerenje, ja bih rekla, evo kolegica je dosta pričala o toj potrebi povjerenja, nekako da zapravo je sav taj pristup namijenjen nekakvim velikim igračima. I ja moram reći da većinom nam se pokazali u tijekom implementacije ovog projekta da to jest slučaj. Dakle, svi su fascinirani projektom Tate Gallery After Dark, gdje robot vodi ljude po postavu, ili nekakvim velikim digitalizacijama nacionalnih muzeja koji imaju poznate kolekcije. I upravo ulazak i novih tehnologija i kompanija zapravo je na neki način skrojen prema tim velikim institucijama. To ostavlja brojne manje muzeje na, kako bi se reklo, ničijoj zemlji. Dakle, možda ako bi i htjeli se upustiti u bolju suradnju sa sektorom novih tehnologija, nemaju dovoljno iskustva, nemaju dovoljno novaca, jel? Dakle, ona kvaliteta koju bi željeli za svoje ustanove im je nedostupna. Evo sada smo vidjeli, dakle, od 30 partnera ostalo je samo 10 koji mogu platiti taj pristup. S druge strane su i
Ljudi koji se bave novim tehnologijama, koji razrađuju proizvode i usluge za baštinski sektor, također suočeni sa problemom financija i cijena, jer im se zapravo ne isplati za male korisnike raditi specifično krojene usluge. Dakle, ni oni ne mogu investirati svoje vrijeme, novac, dakle, u nešto što neće donijeti dugotrajnu dobit, nema održavanja i sl. Još jedna stvar koja često muči muzealce jest, oni će uzeti našu muzeološku koncepciju, oni će uzeti naš sadržaj, i onda će se to komercijalizirati, neće biti pod našom kontrolom, kako ćemo mi zapravo cijeli taj sadržaj onda moći pratiti što se s njime događa, gdje završava, da li neko ostvaruje nekakvu nelegitimnu korist iz toga, a mi smo u tom krugu preskočeni. I najlakše je možda kada radite nekakav projekt zapravo od početka uključiti i graditi to partnerstvo, međutim onda dolazimo do onoga slučaja kada imamo skrojen projekt po mjeri muzeja koji sigurno košta. Ako ćemo imati vremena, malo ću vam pokazati jedan koji smo mi radili. Evo, i u Hrvatskoj imamo nekakvih uspješnica s kojima se možemo pohvaliti. Dakle, isto tako, taj jedan miks koji novi proizvodi zahtijevaju dovodi nas i do osjetljivog pitanja intelektualnog vlasništva. A muzealci se tu osjećaju posebno zakinuti, jer nekako osjećaju da i umjetnici, i glazbenici, i multimedijalni stručnjaci, i dizajneri, i arhitekti uspijevaju bolje ostvariti zaštitu tih svojih prava, a zapravo onaj tko istražuje, tko radi, piše, dakle daje jednu podlogu tom novom proizvodu, je iz te igre autorske na neki način izostavljen. Dakle, tu nemamo sve dionike u jednom ravnopravnom položaju i eto ga, tu je nešto što sigurno muči stručnjake u muzeju. To smo primijetili. Dakle, i naravno tu treba u toj suradnji pomiriti različita očekivanja, različite zahtjeve. Već sam spomenula na početku onaj često odbijajući stav muzealaca, dakle ovo je pod zaštitom, ovo se ne dira, ovo se ne može distribuirati. Dakle, taj jedan negativan odnos na neki način iritira ovaj komercijalni sektor koji možda potpuno drugačije gleda na korištenje resursa koje muzeji imaju. I dakle, dolazimo do toga da se zaista u muzejima uočava taj jedan ogroman potencijal koji imaju, ali i uočava se jedan zaista vrlo zabrinjavajući nedostatak znanja o tehnologiji i tehnici, ne samo multimedije, nego zaista općenito. I ono isto tako što je važno zapravo da mi kada stvaramo taj jedan multimedijalan proizvod, onda je to kombinacija zaista puno različitih pristupa, sadržaja, umjetničkih izričaja. Kada govorimo o digitalizaciji, tu također vidimo dosta problema. Dakle, ne samo u resursima da mi zapravo svu onu građu digitiziramo, stavimo je dostupnom online za korisnike, već zapravo u jednoj obavezi da se to gradivo čuva na odgovarajući način, da se vodi računa kako će ono i za 5-10 godina biti dostupno,
I to također zahtijeva određene i ljudske i financijske resurse. Različite zemlje su radile različite analize o tome koliki je porast zapravo tog digitalnog gradiva i ono je uvijek u ogromnom nesrazmjeru sa resursima koje imate, bilo ljudima koji vam stoje na raspolaganju ili pak financijama, pa čak i tehničkoj opremljenosti. Dakle, ukoliko ste Prado, Rijksmuseum, Tate, onda vjerojatno nećete imati problema naći dobrog komercijalnog partnera iz ICT sektora s kojim ćete zajedno izgraditi te neke platforme, staviti ih u opticaj. Međutim, ukoliko ste manji muzej, pa čak i veći muzej u manjoj zemlji kao što je Hrvatska, onda ćete sigurno se susresti s tim problemom. Dovoljno je pogledati sredstva koja se na neki način dodjeljuju, koji postotak to u odnosu na ukupan budžet i mislim da će tu svima biti sve vrlo jasno. Evo ovdje sam izdvojila nekoliko slajdova iz Muzeja krapinskih neandertalaca u čijom sam izgradnji sudjelovala, odnosno vodila sam je kao ravnateljica i gdje smo se susreli zapravo po prvi puta u muzejima u Hrvatskoj s jednim većim ulaskom novih tehnologija, pa ću malo spomenuti nekoliko izazova koje smo imali, a onima dragim našim gostima koji ostaju još i sutradan možda u Zagrebu, evo preporučila bi lijepi je dan, Krapina je 50 km od Zagreba i zaista ju vrijedi posjetiti jer je to jedno od najznačajnijih svjetskih nalazišta neandertalskog čovjeka u svijetu. Dakle, naravno, sama namjera je bila uvesti sadržaj koji će približiti ljudima takvu daleku prošlost, gdje imamo vrlo skromne artefakte, dakle samo nešto nalaza sačuvanog oruđa i kosti, a svu ostalu priču zapravo oko muzeja bilo je potrebno izgraditi, što su naši autori Jakov Radočić i Željko Kovačić zaista dobro uspjeli. Jedan od izazova je zapravo bilo staviti te nalaze u jedan kontekst otkrića i to mislim da smo vrlo dobro napravili u jednom dijelu postava koji se zove virtualna antropologija u suradnju sa Prirodoslovnim muzejom iz Beča i partnerima putem TNT projekta koji je bio podloga. Zatim smo isto tako cijeli postav podijelili u segmente sa interaktivnim kioskom gdje smo omogućili dodatne informacije vezane uz sadržaj, zatim interaktivan kviz, fotografiranje i slično. Jedan od izazova nam je bio naravno Big Bang. Svi smo mi bili lijepo tamo u New Yorku i ostalim krasnim prirodoslovnim muzejima i vidjeli smo kako to divno izgleda kada možete koristiti nasin materijal i dočarati svemirske pojave. Međutim, eto, mi smo se morali nekako snaći sa rješenjima koja su možda manje skupa, ali su isto tako bila relativno efektna. Ovdje bih isto tako htjela naglasiti tu kombinaciju vizualnog i multimedijalnog. Ovo je jedno na podu, na spirali evolucije, jedno zaista odlično rješenje arhitekta Kovačića gdje se zapravo čitav iskoristio za razvoj čitavog niza podataka od odvajanja geoloških razdoblja, od naznaka katastrofa za koje se koristila ova crvena prekidana traka, godinama koje pokazuje stvarno vrijeme i zapravo komparacijom na satu od 24 sata da se upravo kod posjetitelja razvije taj osjećaj koliko
vremena je prošlo zapravo do same pojave čovjeka i zatim do jedne karte zemlje koja je u različitim geološkim razdobljima drukčije izgledala. Isto tako, naravno, tu su rekonstrukcije koje su također zahtijevale dosta ovih tehnoloških rješenja kako bi se podaci o hominidima i naravno neandertalcima što uspješnije pokazali. Zatim komparativni materijal, dakle da usporedimo s Homo sapiensa i neandertalca, da ljudi mogu zapravo vidjeti u čemu su razlike. I jedan od možda prvih zaista veoma inovativnih interaktivnih rješenja je bio ovaj kran, odnosno interaktivan pacijent. Njega smo razvili u suradnji sa jednom njemačkom multimedijalnom tvrtkom. Dakle, zapravo napravljeno je prema nalazima kostiju na kojima su identificirane određene bolesti, dotaknuvši rame, ruku i tako dalje, zapravo posjetitelji se mogu upoznati ne samo sa bolešću zapravo, nego i sa nekakvim kontekstom koji iz toga proizlazi, naime da se vidi ukoliko su bile rane za liječenje, da je osoba bila njegovana, dakle postojala nekakva briga o pojedincima u zajednici i slično. Međutim, moram reći da sa svim autorima multimedijalnih sadržaja u muzeju smo uz manje ili više problema uspjeli dogovoriti održavanja u jednom paketu, osim recimo s tom tvrtkom iz Berlina koja je zahtijevala zaista poseban ugovor gdje isključivo njihovi stručnjaci mogu doći i riješiti problem ukoliko nešto postoji. To vam svaki put naravno naplaćuju, ne možete imati u paketu, možete zapravo manje kvarove riješiti online kad se oni uključe, međutim ukoliko je bilo što ozbiljnije, a mi smo imali na samom početku jedan slučaj da nije zapravo bilo to dobro centrirano, to zahtijeva dolazak njihovog stručnjaka u Hrvatsku, intervenciju na licu mjesta, dakle i traje i osjetljivo je. Isto tako, naravno, vi ne možete dozvoliti kada ste u jednom zatvorenom prostoru kao što je Krapina koji je pod zemljom i imate većinu multimedijalnih sadržaja, ne možete si dozvoliti da imate zastoj. Ja? Dakle, to je nešto što muzej brine ukoliko ulazi jača tehnologija u muzej. Investirali ste ogroman novac, očekujete da to radi, ali znate kako je s tehnologijom, jel? Ko u onom vicu o bosanskom paklu, jel? Jedan dan ovo, drugi dan ono, ali stalno nešto se kvari, ne radi, ne možete dići sustav, nestane struje, zablokira se nešto, a zapravo vi imate tisuće korisnika koji su pred vratima, jel? I žele, platili su ulaznicu i žele da to besprijekorno funkcionira i da imaju onaj doživljaj koji očekuju. I tu je isto tako prisutna jedna doza straha od muzealaca, onih koji znaju kako funkcioniraju nove tehnologije, da ćete zapravo vi, ne kažem kupiti mačka u vreći, ali da ćete si kupiti kuglu oko noge, koju stalno morate plaćati i još uvijek niste sigurni da će to funkcionirati onako kako mislite da bi trebalo i kako bi vaši korisnici očekivali da bude. Dakle, mi smo negdje ovako detektirali nekoliko stvari koje trebaju muzejima i zapravo koje bi možda pojačale povjerenje između ICT i muzejskog sektora i na neki način vidimo tu mogućnost dobre suradnje, dobrog razvoja proizvoda, usluga i za korisnike i za stručnjake, za akademsku zajednicu,
za zabavu, i za komercijalnu uporabu, ali međusobno uvažavanje i na neki način uređeni odnosi bi bili preduvjet toga. To još možda uvijek nije slučaj. Mi smo danas u jednom globalnom, hiperpovezanom svijetu i eto, ove godine i ICOM, Svjetska muzejska zajednica, tu temu povezanosti odlučio promovirati kroz Međunarodni dan muzeja. I ja bih s time završila. Jedino sam vam htjela još pokazati malo Gubec teatar koji smo radili za... Dobro. Je. Ok. Pustite ga samo malo. Aha. Je li je? Ne, sorry. Ima ono Nvidia duplicate. Ajde. Dobro. Je? Okay. Ne treba na početak. Ne treba na početak. Ne, pustite. Je li je full screen? Ne. Sorry. Evo, dakle, ovo je nešto što smo radili za 40. godišnjicu Seljačke bune, gdje smo na neki način kombinirali multimediju, film, animaciju, glazbu, skulpturu na spomeniku od 40 metara koji se nalazi u Gornjoj Stubici kod Muzeja seljačkih buna. I zaista, eto, dobili smo i nagradu za najbolji multimedijalni film u Europi. I to pokazuje kako zaista ima potencijala u tom sektoru. Mogu se ispričati priče, kontekstualizirati, napraviti kroz doživljaj, kombinirati sa živim umjetnicima, sa glazbenicima, sa kazalištarcima, ali sve to zaista i zahtijeva dosta novaca, gdje evo ova animacija, ja moram reći, imali smo fantastičnu sreću, naš kolega Goce Vasko baš iz Akademije u Zagrebu radio je te animacije, dakle imali smo samo novaca za jednu, a eto on nekako je bio ponesen sadržajem pa je napravio puno toga, tako da smo uspjeli realizirati projekt više manje kako smo ga i zamislili. Ali naravno sada to imate stalno u funkciji, da imate te projektore, dakle vi trebate bar 3 projektora koja koštaju svaki $1,5 miliona kuna, žaruljice vam koštaju 50.000 kuna, 700 sati rada imaju. Ne možete to ostaviti na otvorenom jer znate što će se desiti. Jel? Dakle, sve to zahtijeva jednu širu suradnju različitih dionika da bi se u javnim prostorima većoj grupi korisnika ti sadržaji mogli približiti na odgovarajući način. Evo, to je to. Ja nadam se da nisam bila preduga. Jesam, jel? Dobro. Evo, ja vam zahvaljujem na ovom problematiziranju situacije u muzejima, na uvidu ove promjene u poslovanju muzeja uzrokovane ovim tehnološkim inovacijama, ulaskom u digitalno doba. I evo za kraj imamo još gošću koja će nam iz ove znanstvene i obrazovne perspektive pokazati priču. Marijan, čuli se? Aha, ok. S ove strane. Dakle,
Marianne Ping Huang, izvanredna je profesorica na školi za komunikaciju i kulturu na sveučilištu u Orhusu u Danskoj. Radi na razvoju digitalnih kultura i kulturno-kreativnih suradnji, dakle surađuje sa lokalnim, regionalnim i europskim partnerima. Između ostaloga od 2015. godine članice Europeaninog savjetodavnog odbora za istraživanje. Vrlo je aktivna u Darija Erik konzorciju, dakle konzorciju za digitalnu umjetnost i humanistiku, gdje vodi jedan od 4 stupova tog konzorcija, znači virtualni centar kompetencije za istraživanje i edukaciju. Organizirala evo prošle godine vrlo uspješan Darija Innovation Forum. Evo, za ostalo potražiti informacije u knjižici, nemamo puno vremena pa ću prepustiti evo riječ. Marianne, please. Thank you. I'll try to give it a fairly quickly run. So this actually links to what you presented to us, the collaboration between tech and culture, the need to have context, culture or context actually, a kind of digital literacy in order also to create technological innovation for new publics. So this we already discussed, that our old infrastructures are actually breaking up. In Denmark we have now 5 postal offices left in the entire country. And in the same time, we also need to open up the new infrastructures actually for public access, for, as we heard in this morning's lecture, to culture in a very broad sense. That is, to culture that will create also future memory, future heritage. So part of this also actually has to do with the way we create technological solutions and innovations as being part of a culture. Technology isn't and has never been sort of outside culture. Think of Gutenberg. That was a technological invention, but it carried into maybe the strongest infrastructure we have had until now, which is like printed material, libraries, etc. Obviously also this has to do with what has been looked into in Europe, the cultural and creative spillovers. How does the cultural creative sector create value? What kind of value chains actually are we working in? Is it just revenue, or is it other kind of value chains? Knowledge value, how does it circulate? And we also know that it circulates maybe in another way with other products, with other players. And I would say, yes, that creative industries, small startups in tech absolutely also works within the digital social innovation and works with people maybe in heritage institutions, but also people that are working, that are creating culture, artists that are creating not huge works of art, but actually creating participation for new publics. So this is also to point to that we have new kinds of partnerships, like partnerships that is not necessarily for linear innovation, but for open innovation, where you would work with governance, you would work with academia, knowledge institutions, you would work with citizens, civic society, and you would work with industry. And we have this European perspective. I'm not like a professional for the digital single market, but I work with knowledge production and notably with education. So what I'm interested in is obviously sort of the coherence in forming new publics throughout Europe,
but also in opening up to diversity. Actually, to engage with the conflicts that we get in these new publics, which has to do with new technology, with new infrastructures. And to ask ourselves, how do we create, not how do we just democratize culture, but how do we create, how do we pose the question once again, what is a cultural democracy? How do we use these new infrastructures to forge something like that? And I would point to, now I'm getting into a few examples, to a project. I went to the closing event of this project last week in Malmö, which is in the southern part of Sweden. The project was called Living Archives, ran for 3 years, creating archival material for like living cultural practices. Would be like some of the refugee youth coming to Sweden. How could they actually tell stories? Is it possible to share these stories? But overall, the Living Archives put up also the question of how do we connect public, cultural, and personal memory, the archives, which would go for openness, access, but also for diversity, also for questioning, is everything to be put in the open? And just to point to, how can you actually get into this discussion, the recurring conference created, I think, in Denmark, but also now spreading out. Sharing is caring. You can actually host a Sharing is Caring event, putting up archival resources, discussing copyright, orphan works. How do we work with this across multiple players? The question of hacking for heritage, that heritage institutions would put out data sets that are free and open, invite young techies, but also students from cultural studies and heritage institutions to come and hack, to come for a hackathon, but also for data sprints to see what can you actually create out of this. Again, going across sectors, not necessarily engaging with some of the big tech companies in the first instance, but having the students, having our young talents to work together. And again, to pose some of the questions of ownership to heritage. This you probably know, the Nefertiti hack, which was done on the Nefertiti bust, which is in Berlin, and which was hacked and put into 3D print, taken back to Egypt. Egypt obviously have some kind of claim on the Nefertiti bust. So in the 3D print, it was sort of, for the first time, returned to its native ground in a way. But also the data from the hack for the 3D print is openly available. So we have dilemmas in this area, and I think that's actually paradoxes, and I think bringing maybe the next generation, the generation that are forging our future heritage together, to be in these dilemmas, to sort of jump on the horns of the paradox, to work together, techies, students from cultural heritage programs, cultural studies, archival studies, and to promote that we need to have a kind of critical making. We need to connect critical theory, critical thinking, critical studies with making. So we get like the making of critical infrastructures, also the making of critical software. We all know that exists actually.
I'll run ever so quick through this. I had 3 examples. I had the example actually to point to that big public platforms like Europeana, in a way also like Daria, which is a research infrastructure, may facilitate the innovation of smaller projects. In Denmark, we digitized the Virgin Island archives, put it into public use. The archives are not solely Danish archives. They also belong to the inhabitants of the Virgin Islands, a former Danish colony. They also belong to Ghana, from where the enslaved were shipped to the then owned Danish sugar plantations, the wealth of which went to Copenhagen and to Denmark to build like beautiful mansions, exorbitant riches. With the help of small grants, it was made a map that can be shared, where you can actually share it in a shared way, put metadata on the map from St. Cruz to Copenhagen. As one point, that was funded actually by the Europeana research. And it created a kind of understanding on what closed the year of celebrating the selling off of the Virgin Islands from Denmark to the US with this beautiful public statue, which was also a 3D model before it was made, of one of the rebel Queen Mary, who actually spearheaded an uprising in St. Cruz. And for the first time, I think actually the citizens of Copenhagen went to this and said, okay, we understand this. We actually had a colony. We actually had slaves. The place we are standing here is a warehouse where the sugar came in. The question of, is everything to go into the open? The Mukurtu archive software is made for indigenous people, so you can decide the level on the level on which you will open up your community's resources. Some is to be shared sort of for the communities, can be resources on rituals, and some is to be shared with a wider audience. I think the Mukurtu software puts the question, is everything to be open? And I would like to, for those of you who don't know about this beautiful project, point to a project which is being developed here in Zagreb at in an interdisciplinary environment, but spearheaded by art history. It's a software to work on modernist or avant-garde networked movements, and the way they are building sort of on algorithms to show the way that transnational art was networked in a certain way also has shown, I think, maybe also a bit controversial, that the women in these art movements actually was like the glue, whereas the men obviously put in all the hyper-canonized artworks into the exhibitions. This software also makes beautiful visualizations in exhibition space, and you can access the visualizations and networks through augmented reality and actually interact with these art movements. So maybe for you who are also here in Zagreb, there is a conference in November where this will be presented. I think it's a very good example of
not like a hyper big, really, really expensive thing. It has been expensive, but it has also been a dynamic, we'll talk, a very dynamic collaboration between technological developers, software designers, interaction designers, and researchers in like the cross-disciplinary field of avant-garde studies. So my main point is actually that there is a cultural dimension to datafication, and we need to remember that. That is actually an obligation to remember it and to insist that we have both big data and thick data. And thick data is still really, really important. Big data gives you something, but you still need to have the thick data to do the interpretation, to show the context that are the formation of our new publics and of our future heritage. Thank you. Thank you, Marianne, for this different perspective. Evo, žao mi je jako što evo gospodin Harry Weyman je morao otići i kolegica Catherine morali su loviti svoj let. Imala bih zapravo jako puno pitanja za njega kao čelnika Evo Europeane, pitanja interoperabilnosti, održivosti i takvih projekata i tog digitalnog jedinstvenog tržišta kada je u pitanju kulturna baština, ali evo morat ćemo uloviti neku drugu priliku da ga preispitamo malo o tome. Ne znam da li imate evo za naše 3 izlagačice kakvih pitanja. Evo imamo znači arhivski sektor ovdje, još muzeologiju i istraživanje i edukaciju kao 3 različita područja zapravo koja se svi dotiču kulturne baštine i ove teme koje smo danas ovdje posvećeni, radi koje smo se okupili. Mislim da su nam svi dali zapravo vrlo zanimljive preglede situacije u svojim sektorima, naglasili koji su tu problemi. U pitanju ima još puno pitanja i problema koje nismo zapravo niti dotakli, niti otvorili ovdje. Harry Weyman je govorio o interoperabilnosti, što je i meni vrlo drag i to je nužan termin kada danas govorimo o suradnjama međunarodnim, o digitalnim platformama, o digitalnom tržištu. Međutim, ne znam da li je netko spomenuo, ovdje čini mi se možda i danas jedanput bio neko dotakao se pitanja višejezičnosti. Mislim, sve te platforme danas funkcioniraju manje više na engleskom jeziku, jer se mi većinom svi služimo nekako engleskim jezikom i draže nam je da su na engleskom nego na turskom, španjolskom ili nekom trećem jeziku. Ali s druge strane, šta je onda sa nama, sa malim jezicima, poput hrvatskog ili slovenskog i slično? Znači, da li se potiče kulturna različitost ili se zatire takvim projektima i portalama. S druge strane, govorimo ovdje o tržištu. Mislim, nismo zapravo pričali koji je to ekonomski potencijal koji bi mogla možda Europeana ili slične platforme imati, koji su to neki poslovni modeli koji bi mogli omogućiti da se osigura nekakva financijska stabilnost, održivost takvih projekata i takvih platformi. Možda netko ima kakvu ideju, prijedlog, zna više o tome od mene. Evo, mislim da je i gospođa Horen, vi ste bili dobili recimo neku godišnju nagradu za najboljeg menadžera u poslovnom turizmu. Možda možete vi reći nešto o poslovnim idejama, odnosno korištenju evo baštine te u turističke svrhe ili neke druge svrhe. Pa za baštinu mogu nešto malo. Naime, za baštinu je uvijek problem kad dolazi u suradnju sa sektorima koji su bolje pozicionirani od nje, odnosno jači, kao što je turizam.
I tu je ona nesretna priča zapravo da oni biraju modele suradnja, a ne vi. Dakle, vi imate jedan dobar resurs kojeg ste ocijenili kao nešto dragocjeno, pa je čak i na UNESCO listi ili slično, međutim način uporabe, način dolazaka ljudi kontrolira zapravo drugi sektor. I tu postoji dosta nerazumijevanja, dakle zahtjeva koji možda i sama struka ne može prihvatiti, ali nisu svi niti zapravo točni. Masu zahtjeva počiva na nekakvim percepcijama koje su nerealne. Na primjer, recimo jedna od njih je muzeji bi trebali dugo raditi navečer, kasno, jer onda bi eto se svi oni koji rade po danu slili u muzeje. Je li je to točno? Dakle, netko si može zaista uzeti jedan aspekt kao što je vrijeme i logično zaključiti, dakle, ljudi su slobodni na večer, pa će eto ići u muzej. Međutim, muzeji koji su otvorili vrata navečer su se suočili s činjenicom da taj ogroman priliv planirani ljudi ne dolazi. Jel? Dolazi za noć muzeja. Evo, mi smo se, baš smo rekli kolege iz par muzejskih ustanova, htjeli smo se okladiti da stavimo 10 kuna ulaznicu u muzej za noć muzeja. Koliki bi bio posjet? Dakle, koliko bi onih 100-200 tisuća ljudi koji dolaze u muzej zapravo u njega ušli taj dan. Ja? Na neki način je vrlo važno kad vi sa poslovnim sektorom razgovarate da se dobro razumijete i da zapravo nekakve svoje pozicije možete argumentirati. Sve ovo što je nešto na nekakvim pretpostavkama što si netko misli da bi bilo možda točno ili netočno je zaista samo pretpostavka dok ne iznesemo pokazatelje na vidjelo. Jer naime svaki produženi sat muzeja, to su nove smjene ljudi, morate plaćati prekovremeno, struja, osiguranje, voda. Dakle, sve su to troškovi koje imate, a pitanje koji su benefiti ukoliko niti ne naplatite ulaznicu, niste, zapravo vrlo mala je prodaja tada, svi ti isti ljudi smatraju da su zapravo zadovoljili svoju potrebu za muzejem pa ne dolaze kasnije. Jel? Dakle, to stavlja niz pitanja koje treba otvoreno raspraviti, a najčešće se zapravo ljudi kad im nešto pokušate argumentirati što se ne slaže s njihovim uvjerenjima, uvrijede. Jel? Nama je općenito, mislim, teško govoriti o zaradi bilo koje, znači bilo da je riječ o institucijama koje se bave istraživanjem, znanošću, edukacijom ili arhivima, knjižnicama, muzejima. Pa evo, ja bih samo još jednu stvar rekla koju uvijek volim naglasiti. Dakle, u vrijeme ekonomskih kriza, kada smo suočeni sa činjenicom da ni komercijalni sektor ne zarađuje, da proizvodi ogromne gubitke, zapravo prebacivati nekakva očekivanja da bi sad sektor kulture trebao biti ne znam kako održiv, a znamo da je to najskuplja infrastruktura ukoliko se poštuju standardi. Dakle, ukoliko vi imate vrijedne predmete, morate osigurati mikroklimatske uvjete, odgovarajući smještaj, imati zaposlenike i slično. Mislim da su kolege, još je, mislim, ovaj Cotton Dana računao početkom 20. stoljeća, koliko bi ulaznica stvarnog troška u jedan muzej koji čuva vrijednosti koštala. Da je to ekonomski isplativo. To je nemoguće. To bi bilo korisnicima potpuno nedostupno i zato se zapravo mi tu govorimo o non-profit s kojim mnogim imaju problema ljudi i u sustavu, čak i u upravi. Da. Ne znam, s obzirom da smo već potrošili svoje vrijeme, koliko ima smisla nastavljati raspravu ovdje, ima milion pitanja, ali ako želi možda još neko postaviti koje pitanje pa da ipak zaključimo, a ostavimo rasprave, otvaranje novih pitanja i problema za neku drugu priliku. Moram reći da mi je baš žao što je Hari otišao,
Zato što jedan projekt koji je radila Europeana meni se činio izuzetno koristan, a to je, ne znam koliko ste upoznati, Europeana Creative, koji je govorio upravo o tome, znači o suradnji sektora kulturne baštine i sektora kreativnih, znači biznisa, kreativnih industrija, gdje su se doticali znači i različitih dinamika, dok ne znam, baština onako, njemu treba im vremena i sve to. Ovi bi sve htjeli za 3 dana ili za 2 mjeseca, znači ono cijeli taj i niz drugih stvari koje su se dotakle. U stvari ono što sam samo htjela možda pitati i prekomentirati, s obzirom da ste nam tu predstavili različite europske projekte. Ta projektna logika koja je u stvari vrlo kratkoročna, gdje mi imamo nekoliko godina perspektive, gdje mi dobivamo nekakav novac i onda je projekt gotov. Kakvu održivost mi možemo u stvari ostvariti i što se desi nakon završetka projekta kada taj projekt je za sobom ostavio nekakvu infrastrukturu koja i dalje u stvari generira, kako da kažem, mogao bi i interes generirati i svašta drugo, međutim je sad tu nekako nije promišljeno do kraja što s tim i tko bi bio odgovoran, jer u stvari mi kao institucije smo vrlo, kako da kažem, financijski krhki i tu onda sve pada u vodu, svi ti veliki pokušaj, hvale vrijedni, stvarno ste zanimljive projekte predstavili, ali jesmo li stvarno uspješni? Eto. Ja ću samo jednu rečenicu reći, Marijan će moći dobro odgovoriti na to pitanje. Darija Eri konzorcij je zapravo osnovan upravo od strane istraživača koji su bili potaknuti tim pitanjima i tim problemom održivosti projekta nakon isteka razdoblja financiranja, kako bi se osigurao na neki način znači održivost rezultata tih projekata i to ono čime se u okviru konzorcija bavimo. Marijan će sigurno još nešto o tome moći reći i prodiskutirati. Okay, it's like, being in 2 different worlds. What exact consortium? Consortium? Yeah. Aha, about Darija. Oh, about Darija. Yeah. Obviously. I wanted to comment first on the Europeana Creatives. Europeana is like, if you look at it as an ecosystem, and I think maybe ecosystem will also be the key word for sustainability. But if you look at Europeana as an ecosystem, you would have what you could call the end users, and you would have the heritage institutions, and you would have what is called the Europeana Pro, which are research, education, creatives. So they're still there. They're also connected partly to the Europeana labs, which can be living labs, it could be smart cities, it can be a lot of test beds. So they are still there. And Europeana is still like harvesting data on how do you create sustainable business models in these collaborations? Because the labs and the creatives are really, really important. Otherwise, you get this, end user thing, the heritage institutions putting a lot of content on the platform, and you would have the researchers and the education institutions like tinkering away, but you don't have someone who actually go and informed by users, heritage institutions, research and education, and try to create the sort of the gluing technology. So it's still there. Sustainable, yes. I think a lot of also the examples I showed, even I think what is a formative also in the academic intellectual way, formative examples like what Tara McPherson at the University of Southern California has been doing. Part of it falls apart. Vectors, which is a huge
it was like a lighthouse to me to create something that would be a journal format. The criteria being that what you put in here in a non-linear archival structure had the one criteria that it couldn't be done in print. But that's sort of on the software side, it's falling apart. You can still visit it, look into it. But I think also the knowledge that has been harvested by Tara McPherson and her crew in the software lab that's also a value to take out. You cannot sustain everything. But obviously, you need to, when you go into one of these collaborations, that's also sort of the repeatedly requested thing, I think, from Daria. Daria doesn't have huge funding. It's a consortium where you put in kind, and what is important is that you would have some kind of out-kind. It's in a way, it's a Europeana model. You give and you have something. And what you give, you are obliged to sustain. We cannot take anything in that isn't sustained, which feed back on the institution or the national consortium that might give something. It could be a service, a tool, it could be access for archives or for an interface, whatever, that they actually can only put this in if it is sustainable. So I think also to create something sustainable, yes, with the entire project economy, you can try to do it. You can try to oblige or put into the agreement that some institution will sustain an infrastructure. And I can tell you it rarely happens for a long period of time. But I think if you create something that is actually, you know, based on, and it takes time. It's not, you know, that Daria has like 1 million tools or access to, you know, Europeana things, but it takes time. But I think, you know, that if the prerequisite is that you can only take something in, you can only be allowed to give something that can be used by others in return of getting something that others give, that is based on that you will sustain it. And part of what we can give is like what is hosted in Denmark. We have a national consortium with the universities and the 2 sections of the Royal Library, also hosting media, the Danish broadcast media archives, whatever. So what is going from that consortium of 4 universities creating tools and working with the collections in the Royal Library, that will be sustained because that's a national obligation to do that. I would like to add one thing. I think it was 5 years ago when Europeana was in real trouble because there was a serious discussion about how to say, get off some resources from Europeana, and all of us, we had from European Museum Forum 1 person on board, and we were asked to write to all parliamentarian representatives to be supportive and to continue supporting financially Europeana, otherwise it would go away, cannot survive. Yeah. I think also from that point on, the business plan took another form for Europeana, and sort of looking at it as an ecosystem, also including creative industries.
we have to invite Harry Weyman again here and to, yeah. Onda ćemo zaključiti ovu sesiju, evo onako smo prošli već vrijeme. Evo zahvaljujem svim panelistima i vama evo na strpljenju, na interesu. Nadam se da smo evo barem prezentirali situaciju ovim našim sektorima ako već nismo donijeli nekakve bitne zaključke, odgovore na pitanja, jer pitanja je puno, malo je odgovora zapravo na njih i od političkih konotacija, od pitanja autorskih, etičkih pitanja, ovih modela održivosti, interoperabilnosti i tako dalje. Svako od tih pitanja zapravo zahtijeva zaseban okrugli stol u najmanju ruku, to ćemo razglabati dalje nekim drugim prigodama. A sada evo vjerujem da je vrijeme da zaključimo i ovu sesiju i da evo zatvorimo okrugli stol. Ja vam se stvarno svima od srca zahvaljujem na izdvojenom vremenu. Zahvaljujem se na inputu, znači na svim diskusijama, svim govornicima koji su svoje vrijeme nam darovali i posebice ovima koji su doputovali, posebice s drugih kontinenata. Hvala Simone. I bili jetlagirani poprilično. Puno hvala. Mislim da smo zagrebali površinu. Mi kad smo organizirali ovaj okrugli stol, znači ovu temu kad smo stavili, mi se nismo osjećali da smo mi eksperti za ovo što je naslovljeno kao tema ovog. Međutim, svi mi nešto znamo o određenim aspektima i nekako smo htjeli otvoriti prostor za nekakvu diskusiju i nešto jednih od drugih naučiti. Evo, to je sad možda neki prvi korak koji smo pokušali. O ovoj temi se inače u Hrvatskoj nije puno razgovaralo, ali niti u Europi kulturni sektor onako slijedi to donekle, ali nitko nije tu, znači nisu diskusije puno poodmaklije nego što su možda ovdje. Mi smo u poziciji male zemlje, slušali smo na panelima kakva nam je potencijalna sudbina, vidjet ćemo. Htjela bih se zahvaliti svima, znači sudionicima, moderatorima, partnerima koji su nas podržali organizacijski, financijski. Zahvaljujem se svakako i prevoditeljicama. Hvala, nije lako biti u ovoj kabini 2 dana. Nadam se da su barem bile zanimljive teme koje ste pratili. I htjela bih se zahvaliti mom IRMO timu. Stvarno, Matea, Barbara, Sunčana, Sanja, Paško, Jaka, svi, hvala vam puno svima. Eto, to je sve nekako, ne može se to tako lako desiti, ne, ali desi se. Na ovom Kupol projektu, sad smo već pri kraju, znači to je 2-godišnji Jean Monnet projekt. Ovo je drugi planirani veći event u projektu koji smo odradili. Znači, prošle godine smo imali veliku konferenciju o kulturnim politikama. Ove godine, znači, tema Digital Single Market bila u fokusu. Imali smo jedan niz manjih rasprava. Na web stranicama, ako vas zanima tema našeg projekta, možete naći i određeni broj nekakvih analitičkih osvrta ili issue papersa gdje smo različite teme koje smatrali da trebamo načeli. Sada završavamo poseban broj znanstvenog časopisa Croatian International Relations Review koji će biti upravo posvećen temi kulturnih politika Europske unije i svega toga. I projekt ćemo završiti završnim sastankom u 6. mjesecu. Ukoliko vas zanima, pratite nas, u Readeru su dostupne informacije, web adrese i sve skupa. Svima od srca hvala i nadam se da ćemo uspjeti surađivati i u nekakvim budućim zajedničkim projektima. Hvala. I još vas samo molim, tu su evaluacijski formulari. Da li ste ih ispunili, niste, ubacili u kutiju, ali evo, ovoliko malo što tu ima, bili bismo zahvalni ako biste nam te formulare popunjene vratili.